Hasan Hasanović odrastao je u idiličnom selu Sulice kraj Srebrenice. Imao je 16 godina kada se zadesio u Srebrenici, dok je ratni obruč stezao Podrinje. Njegovo djetinjstvo tada se prekida, a počinje zastrašujuća borba za goli život. I od 11. jula 1995. godine, kada je Srebrenica pala, ja se odlučujem da krenem preko šuma sa ocem, sa bratom blizancem i sa Dajđom. I ja sam jedini koji je preživio taj marš smrti, a nijedan od njih nisu. Ukopao sam oca 2003. 20. septembra, kada je službeno otvoren memorijalni centar. Brata blizanca dvije godine kasnije, 2005. 11. jula. I naravno ukopao sam kasnije i svog Dajđu. Danas je Hasan jedan od najobrazovanijih mladih Srebreničana. U Srebrenicu se vratio 2009. i od tada radi za memorialni centar Srebrenica Potočari. 11 godina govori o genocidu. Priča o njegovom, ali i djetinjstvu na stotine njegovih vršnjaka uskoro će vidjeti i čuti svijet. Memorialni centar Srebrenica Potočari uspostavio je saradnju sa Muzejom ratnog djetinjstva u Sarajevo. Snimaju priče Srebreničana i prikupljaju njihove lične stvari iz djetinjstva. Srebreničani su se odlučno odazvali, spremni da ispričaju najteže trenutke svog djetinjstva iz genocida. Napomenuću dva slučaja. Nedžad Avdić preživio streljanje. Moj prijatelj došao je sa suprugom, oboje su dali svoje priče sa tri prelijepe djevojčice i proveli su pola dana ovdje u muzeju i uzeli slobodan dan sa svojih poslova. Recimo Sadmir Nukić i njegova supruga, oboje također dali svoje priče, došli sa bebom. Učešće u projektu za Srebreničane je ponovna borba, ali ovaj put borba na prvoj liniji odbrane ljudskih prava. Emotivne i potresne priče ispričane u kameru dio su očuvanja sjećanja na srebrenički genocid, a posebno na one koji su genocid preživjeli kao djeca. Doživljaj rata iz ugla djeteta je bio poprilično nekako stavljen na stranu i kroz sve te sad priče mi smo dobili potpuno jedan širi kontekst genocida u Srebrenici. Samo govorimo svoje priče kako se ne bi genocid nikada zaboravio. Memorijalni centar Srebrenica Potočar još uvijek razmatra mogućnosti na koji način će u skorije vrijeme javnosti predstaviti priče. Do tada u ovaj historijski projekat koji prevazilazi granice BiH i dalje pozivaju Srebreničane da daju svoju ispovijest ili liču stvari iz djetinjstva zbog budućnosti i svijesti o pravima čovjeka bilo gdje u svijetu.